Takvi se neće ničega bojati niti će za bilo čim tugovati. Zato su njima osigurane nagrade, a sigurni su i od straha. Jer oni se neće ničega što predstoji bojati niti će tugovati za bilo čime što je prošlo i što su ostavili za sebe. Baš kao što je rekao Sejd ibn Džubeir, takvi se neće ničega bojati, to jest na ahiretu, niti će za bilo čim tugovati, to jest neće tugovati zbog smrti. Židovi govore, kršćani nisu na pravome putu, a kršćani kažu, židovi nisu na pravom putu. A oni knjigu čitaju, uzvišeni Allah objašnjava međusobnu kontradiktornost, mržnju, neprijateljstvo i tvrdokornost između židova i kršćana. U tome smislu i Muhammed ibn Ishak prenosi od Ibn Abasa da je rekao, kada su kršćani iz plemena Nedžran došli kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tu su došli i židovski rabini koji su s njima polemisali pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je Rafi ibn Harmele rekao, vi niste na pravom putu, a zatim je negirao i kufr učinio u Isa i Inđil. Na to je jedan od nedžeranskih kršćana rekao židovima, vi niste na pravom putu, a zatim je negirao i kufr učinio u vjerovjesništvo Musa i Tevrat. Upravo je u vezi s tim Allah spustio i objavio riječi, židovi govori, kršćani nisu na pravom putu, a kršćani kažu, židovi nisu na pravom putu. A oni knjigu čitaju, to jest navodi da su svi oni u svojoj knjizi, to jest navodi da su svi oni u svojoj knjizi čitaju potvrdu onoga što su negirali i u šta su kufr učinili. To jest Jevreji negiraju Isa a.s. i pored toga što pri sebi imaju Tevrat, u kojem stoji zavjet koji je Allah uzeo od njih jezikom Musa da će vjerovati u Isa, baš kao što i u Inđilu stoji ono sa čime je došao Isa kad je riječ o potvrđivanju Musa i Tevrata sa kojom je od Allaha došao. Tako da oni ne vjeruju, negiraju i kufr čine u ono što nalazi u rukama svojih suparnika. Mudžahid je prilikom tumačenja ovog ajeta rekao, prethodnici Jevreja i kršćana su bili na vjeri. Katada je kazao, židovi govore, kršćani nisu na pravom putu, naprotiv, prethodnici kršćana su bili na pravom putu. No kasnije su uveli brojne novotarije i razišli se, podijelili, a kršćani kažu, židovi nisu na pravom putu. Naprotiv, prethodnici od Jevreja su bili na pravom putu, no kasnije su uveli brojne novotarije i u skupine su se podijelili. Od njega je također u drugom predanju preneseno da je rekao i zauzeo stav Ebul Alija i Rebija ibn Enes, kada je riječ o tumačenju ovog ajeta, židovi govore, kršćani nisu na pravom putu, a kršćani kažu, židovi nisu na pravom putu. Ovdje je riječ o pripadnicima knjige Ehlu Kitabija koji su bivstovali u vremenu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj stav ukazuje na to da su obje skupine u stvari povjerovale u to za šta su optužili suprotnu stranu. Međutim, vanština konteksta pomenutog ajeta upućuje na njihovo kuđenje onoga što su iznijeli i rekli. Uz njihovo dobro poznavanje neispravnosti tih optužbi, stoga je i uzvišeni rekao, oni knjigu čitaju, to jest oni dobro znaju da je vjerozakon šerijat Tevrata i Inđila.
svaki ponasob u stvari bio propisan u jednom određenom intervalu vremena. No oni su skupina uslijed međusobnog inata i nevjerovanja tu činjenicu porekli, te su se jedni prema drugima ponijeli istom mjerom, vraćajući neistinu, neistinom, na šta je ukazano prilikom tumačenja ovog ajeta. U predaji i stavu od Ibn Abasa, Mudžahida i Katade u njegovom pravom stavu i predanju, Allah najbolje zna, tako govore oni koji ne znaju. Ovim uzvišeni pojašnjava neznanje džehl židova i kršćana u govoru kojim su se međusobno konfrontirali. Ovo se zaključuje shodno gestikulisanom i znakovnom zapažanju. U vezi s riječima oni koji ne znaju, postoje među učenjacima razilaženja ko se tim riječima zapravo cilja. Rebi ibn Enes i Katade su rekli, tako govore oni koji ne znaju. Kršćani su rekli slično stavu židova i njihovom govoru u vidu rekla kazala. Ibn Đurejđ je upitao Arta ko se tu cilja riječima oni koji ne znaju, na šta mu je Ata odgovorio, to su narodi koji su živjeli prije židova i kršćana, prije Tevrata i Inđila. Sudi kaže, tako govore oni koji ne znaju, to su Arapi koji su govorili Muhammed nije na pravom putu. Ibn Đerir se međutim opredijelio za mišljenje da je to opći pojam koji se može odnositi na sve, budući da ne postoji čvrst argument koji bi potvrdio samo jedno od navedenih mišljenja. Stoga je stav da se ovo odnosi na sve najpreči, a Allah najbolje zna. Allah će im na sudnjem danu presuditi u onome o čemu se oni ne slažu, to jest on će ih uzvišeni sakupiti na danu povratka i među njima presuditi svojom pravednom presudom u kojoj neće imati nikakve primese nepravde i prilikom koje se zulum nikome neće učiniti, pa makar bio koliko sićušno zrno. Ovaj ajet je sličan drugom ajetu iz sure El-Hadž. Allah će na sudnjem danu odvojiti vjernike od Jevrija, sabijaca, kršćana, poklonika vatri i mnogobožaca. Allah je zaista o svemu obaviješten. El-Hadž 17. ajet. Kao što je također u sličnom ajetu kazao, reci, gospodar naš će nas sabrati i onda nam pravedno presuditi. On je sudija pravedni, sveznajući, sebe 26. ajet. Ima li većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim mesdžidima ime njegovo spominje i koji rade na tome da se oni poruše? Takvi bi trebalo da u njih samo sa strahom ulaze, oni će na ovome svijetu poniženje doživjeti, a na drugom ih čeka kazna velika. Među komentatorima Kur'ana postoje dva mišljenja u pogledu određenja onih koji brane da se u Allahove hramove ulazi i koji rade na njihovu rušenju. Prvi je sadržan u onome što je Aufi prenio u svome tefsiru od Ibn Abasa povodom govora uzvišenog, ima li većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim mesdžidima ime njegovo spominje, a koji je rekao to su kršćani, kao što je i Mudžahid rekao to su kršćani. Oni bacaju koje kakve prljavštine u Bejtul Maktis, te bijahu branili ljude da klanjaju u njemu. Abdurezak je prenio
Mera od Katade prenio je da je i koji radi na tome da se oni poruši rekao, to je Nabukodonsor i njegovi sljedbenici koji je srušio Bejtul Maktis u Jerusalemu, a kojeg su u tome pomogli kršćani. Dok je Sejd od Katade prenio da je kazao, to su Allahovi neprijatelji kršćani, čija je mržnja prema Jevrejima navela da pomognu Nabukodonsora, Babilonca, vatropoklonika, Međusiju u rušenju Bejtul Maktisa. Sud je također kazao, oni su pomogli Nabukodonosora u rušenju Bejtul Maktisa. Sve dok on tako nije i učinio. Zatim je kasnije naredio da se u njemu baci lešine. Rimljani su ga potpomogli u rušenju stoga što su sinovi Israilovi ubili Jahiju sina Zekerije. Slično je prenijeto i od Hasana el Basrija. Drugi koji se uviđa u ovome što je prenio Ibn Đerir svojim lancem prenosilaca od Ibn Zejda koji je o Allahovim riječima imali većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim mešćidima ime njegovo spominje i koji radi na tome da se oni poruši, rekao, to su mušrici, ideolopoklonici koji su se ispriječili Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dan Hudejbije kako ne bi mogao ući u Meku, tako da je morao zaklati svoj kurban u dolini Tuva i sklopio s njima sporazum o primirju. Tada im je rekao, niko nije sprečavao da se ulazi u ovu kuću ni onda kada bi srao čovjeka koji je ubio njegovog oca i brata. Oni su mu odgovorili, kod nas ne može ući onaj koji je ubio naše očeve u bitci na Bedru dok je i jedan od nas živ. U vezi s riječima koji radi na tome da se oni poruše kazao je, jer su oni ti koji su spriječili da ulaze u njih kako bi Allahovo ime spominjali prilikom dolaska na hadž i umru. Također je i Ibn Ebi Hatim svojim lancem od Ibn Abasa prenio kako su Kurejšije spriječili i zabranili vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem da obavi namaz u Mešćidul Haramu, pa je stoga Allah spustio i objavio ima li većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim mešćidima ime njegovo spominje. Nakon svega pomenutog, Ibn Đerir se opredjeljuje za prvo mišljenje dokazujući da Kurejšije nisu nastojali i radili na rušenju Kabe za razliku od Rimljana koji su radili na rušenju svetog hrama Bejtul Maktisa. Rekao sam, Ibn Kesir, ono što se čini ispravnijim je upravo drugo mišljenje koje je zastupao i izrekao Ibn Zejd. Isto je također prenijeto i od Ibn Abasa, jer su kršćani onda kada su spriječavali Židove da obavljaju molitvu u svetom hramu Bejtul Maktisu, tada bili bliži i ispravnije vjere od današnje vjere Židova. U to vrijeme spomen Allaha kod Židova nije bio prihvatljiv, budući da su oni još ranije prokleti od Davuda i Isa, sina Merjemina, zbog toga što su griješili i sve granice zla prelazili. Također onda kada je uzvišeni na
ružio Jevreje i kršćane. Odmah nakon toga je otpočeo i krenuo u kuđenje mušrika, idolopoklonika, koji su protjerali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabe iz Mekke, zabranjujući im obavljanje namaza u hramu Kabe. U vezi sa stavom da Kurešije nisu radili na rušenju Kabe, treba postaviti pitanje koje je rušenje veće od onoga što su oni učinili, jer oni su iz nje protjerali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabe, a Kabu uzeli za svoje kipove, kumire i činjenje širka, kao što uzvišeni kazuje: šta preostaje nego da ih Allah kazni, jer oni brane pristup časnom hramu. Iako nisu njegovi čuvari su oni koji se Allaha boje, ali većina njih to ne zna. Enfal 34. Zatim, idolopoklonici nisu dostojni Allahove džamije održavati, kada sami svjedoče da su nevjernici. To su oni čija će djela biti poništena i koji će u vatri vječno ostati. Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i drugi svijet vjeruju, koji obavljaju namaz i daju zekijat i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Kao i riječi uzvišenog, oni ne vjeruju i brane vam da pristupite časnom hramu i da kurbani koje vodite sa sobom do mjesta svojih stignu, i da nije bilo bojazni da ćete pobiti vjernike, muškarce i žene koje ne poznajete, pa tako i ne znajući zbog njih sramotu doživjeti. Mi bismo vam ih prepustili, a nismo ih prepustili ni zato da bi Allah u milost svoju uveo onoga koga hoće, a da su oni bili odvojeni, doista bismo bolnom kaznom kaznili one među njima koji nisu vjerovali. El-Feh 25. I još, Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji molitvu obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Pa ako su ti i takvi izbačeni iz nje i zabranjeno im da uđu u džamiju, postavlja se pitanje ima li većeg rušenja od toga, jer pod održavanjem se ne misli samo na gradnju i podizanje džamija, njeno uljepšavanje i njenu vanjštinu, nego se misli na održavanje uz spominjanje Allaha u njima, na sprovođenje njegovog šerijata i na čistotu od prljavštine od širka. Takvi bi trebalo da u njih samo sa strahom ulaze. Ovo je informativna rečenica koja ima smisao imperativa i znači ne dozvolite ako budete u mogućnosti da ovi u njih ulaze, osim ako s vama imaju sporazum o miru i plaćaju džiziju. Stoga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je osvojio Meku naredio da se od sljedeće 9. godine oglasi na Mini. Od te godine ne može ni jedan idolopoklonik hadž obavljati. Oko kuće Kabe ne može obilaziti onaj koji je nag.